Isus ponovno ode u tamošnju sinagogu. Ondje je bio neki čovjek usahnule ruke. Isusovi neprijatelji budno su pazili hoće li mu iscijeliti ruku u subotu, da ga mogu optužiti. Isus reče čovjeku usahnule ruke, ustani i dođi ovamo na sredinu. Zatim ih upita, je li subotom dopušteno činiti dobro ili zlo? Život spasiti ili pogubiti? Šutjeli su. Gnjevno ih pogleda, duboko ožalošćen tvrdoćom njihovih srca, te reče čovjeku, ispruži ruku. On ju ispruži, a ruka mu postane zdrava. Farizeji se s mjesta odu dogovoriti s Herodovcima da ga smaknu. Isus i njegovi učenici odu na jezero, a za njima krene veliko mnoštvo iz cijele Galileje, Judeje, Jeruzalema, Idumeje, s istočne strane Jordana, čak i iz okolice Tira i Sidona. Vijest o čudima koje je činio nadaleko se pročula, pa su ga dolazili osobno vidjeti. Isus reče učenicima da mu dovezu čamac, koji će biti spreman ako se mnoštvo previše natisne oko njega. Toga je dana mnoge iscijelio, pa je na njega nahrupilo golemo mnoštvo bolesnika, pokušavajući ga dotaknuti. Kad bi ga vidjeli ljudi opsjednuti nečistim duhom, pali bi pred njim ničice i vikali, ti si Božji sin, a on im je oštro zabranjivao da ga očituju. Zatim ode u goru i pozove one koje je izabrao da mu se ondje pridruže, te oni dođu. Od njih odabere 12 da ga prate i imenuje ih apostolima. Njih je poslao da propovijedaju i da imaju vlast istjerivati zloduhe. Evo imena 12 što ih je izabrao. Šimun, kojemu je nadjenuo ime Petar. Jakov i Ivan, Zebedejevi sinovi, kojima je Isus dao nadimak Boanerges, to jest sinovi groma. Andrija, Filip, Bartolomej, Matej, Toma, Jakov, Alfejev sin, Tadej, Šimun, član političke stranke koja se zalagala za nasilno svrgavanje rimske vlasti, i Juda Iškariotski, koji ga je poslije izdao. Kad se je vratio u dom gdje je boravio, opet je nagrnulo toliko mnoštvo da nisu stigli ni jesti. Kad su zato čuli njegovi, dođu ga odvesti, jer su govorili da je izvan sebe. Ali pismoznanci što su došli iz Jeruzalema rekoše da ga je opsio Belzebub, knez zlih duhova, pa da uz njegovu pomoć izgoni zloduhe. Isus dozove ljude i počne im govoriti u prispodobama. Kako može Sotona izgoniti Sotonu? Kraljevstvo koje je u sebi podvojeno propašće. Dom u kojemu vlada nesloga ne može opstati. Ako se dakle Sotona bori sam protiv sebe, kako će se onda održati? Ne bi uspio u tome. Ne možete ući u kuću snažnog čovjeka i opljačkati ga, a da ga najprije ne svežete. Tek tada ga možete orobiti. Zaista vam kažem da se svaki ljudski grijeh može oprostiti, pa čak i hula. Ali hula na Svetoga Duha nikad se ne može oprostiti. To je vječni grijeh.
To im reče jer su govorili da ima nečistog duha. Stigli su onamo njegova majka i braća, stajali vani, te mu po nekim ljudima poručili da iziđe razgovarati s njima. Oko njega je sjedilo mnoštvo kad mu rekoše: vani su ti majka i braća, žele te vidjeti. On im odgovori: tko mi je majka? Ko su mi braća? Pogleda ljude koji su sjedili u krugu oko njega pa reče: ovo su mi majka i braća. Zaista, tko god čini Božju volju, taj mi je i brat, i sestra, i majka.